Ovo je, poštovani gledalci, Infoblog televizije Istok u kome ćete između ostalog videti. U Zaječaru će u četvrtak 14. juna biti održana još jedna sednica Skupštine grada Zaječara. U Žagubici je održan sajam zapošljavanja, a više od 300 lica dobilo je priliku da pronađe posao. Sporazumom Ministarstva zaštite životne sredine, Ministarstva zdravlja, odbrane i Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja osnovano je zajedničko telo za utvrđivanje posledica NATO bombardovanja Republike Srbije po zdravlje ljudi i životnu sredinu. U četvrtak promenljivo oblačno, nestabilno i sparno sa kišom, temperatura 25 stepeni. Sednica Skupštine grada Zaječara biće održana u četvrtak 14. juna, a na dnevnom redu je predlog odluke o završnom računu budžeta grada Zaječara za prošlu godinu, kao i predlog odluke o okončanju postupka likvidacije nad ustanovom za sport Zaječaru u likvidaciji. Odbornici će razmatrati predlog odluke o pristupanju izradi plana detaljne regulacije postrojenja za preradu otpadnih voda iz proizvodnih pogona pivare Heineken Srbije u Zaječaru, kao i predlog odluke o pristupanju izradi lokalnog antikorupcijskog plana grada Zaječara. Na dnevnom redu je izmena i dopuna odluke o obrazovanju Saveta za zdravlje grada Zaječara, zatim predlog odluke o radnom vremenu ogranka i jedinice za izdavanje gotovih lekova apoteke Zaječar, kao i predlog rešenja o usvajanju izveštaja te ustanove za prošlu godinu. Odbornici će također razmatrati rešenje o usvajanju izveštaja o finansijskom poslovanju apoteke Zaječar za prošlu godinu, zatim i rešenje o davanju saglasnosti na plan rada te ustanove za ovu godinu. Pred njima će se naći i rešenje o davanju saglasnosti na finansijski plan apoteke Zaječar za 2018. Na sednici Skupštine grada Zaječara bit će reči i o predlogu rešenja o usvajanju izveštaja o radu matične biblioteke Svetozar Marković u Zaječaru. Odbornici će se upoznati sa zapisnikom budžetske inspekcije grada Zaječara od 10. maja ove godine, koji se odnosi na kontrolu primene zakona u oblasti materijalno-finansijskog poslovanja, namenskog i zakonitog korišćenja sredstava budžeta grada Zaječara kod gimnazije Zaječar za prošlu godinu. Od 1. septembra u 34 osnovne škole u Srbiji uvodi se finansijsko opismenjavanje kroz već postojeće nastavne predmete. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i kompanija Visa predstavili su nedavno javnosti priručnike koji će pomoći nastavnicima da od septembra u nastavni program uključe finansijsko obrazovanje i vaspitanje. Planom je predviđeno da deca još od razredne nastave uče kako da štede novac, vreme i resurse, kako funkcionišu platne kartice i kako da pametno investiraju. Ministar prosvete Mladen Šarčević ističe važnost finansijske pismenosti i podseća da je to jedna od četiri kategorije koje se testiraju PISA testom. U Žagubici je održan sajam zapošljavanja, a više od 300 lica dobilo je priliku da pronađe posao. Specifičnost takvog načina traženja posla je u tome što se kandidati odmah upoznaju sa potencijalnim poslodavcima. Drugi po redu sajam zapošljavanja u poslovnoj 2018. godini za područje opštine Žagubica i Petrovac na Mlavi održan je uz učešće 15 poslodavaca sa teritorije obe opštine i na sajmu je bilo iskazano potrebe za 75 radnih mesta. Učestvovalo je oko 300 aktivnih tražioca zaposlenja sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje. Sajam je održan u Žagubici 12. juna u prostorijama Kulturno-prosvetnog centra. Događaju je prisustovala i direktor Nacionalne službe za zapošljavanje filijala Požarevac Sonja Mirić, a sajam je otvorio pomoćnik predsednika opštine Žagubica Dušan Milosavljević. U organizaciji lokalne samouprave i Nacionalne službe za zapošljavanje danas se u sali Kulturno-prosvetnog centra u Žagubici održava sajam zapošljavanja. Na sajmu su prisutni poslodavci koji su iskazali svoje potrebe za radnicima raznih zanimanja i nivoa obrazovanja. Sajmovi zapošljavanja su mesto direktnih kontakata između poslodavaca i nezaposlenih i siguran sam da će jedan broj nezaposlenih naći zaposlenje, a poslodavci
dobre radnike. Naše je još veće zadovoljstvo što smo danas prisutni na drugom sajmu zapošljavanja u poslovnoj 2018. godini u ime filijale za zapošljavanje Požarevac. Kako je pomoćnik predsednika opštine i rekao, ovaj sajam zapošljavanja je u organizaciji filijale Požarevac uz dobru volju lokalne samouprave koja nam je omogućila da ovaj prostor u Centru za kulturu dobijemo bez naknade troškova održavanja sajma. Ono što je takođe značajno je da su na ovom sajmu, da je na ovom sajmu 15 poslodavaca sa teritorije opštine Žagubica kao domaćina i sa teritorije opštine Petrovac na Mlavi sa ukupnim brojem od 75 slobodnih radnih mesta. Za ovaj sajam je ciljano pozvano preko 300 aktivnih tražioca zaposlenja sa teritorije ove dve opštine. I tako se trudimo da olakšavamo i poslodavcima sa teritorije obe opštine, a i nezaposlenim licima sa teritorije obe opštine, da na jednom mestu u vrlo kratkom vremenskom periodu dođu do poslodavaca koji imaju kadrovskih potreba. Još jednom hvala opštini Žagubica što nam je omogućila da organizujemo ovaj sajam ovde i pomoćniku predsednika opštine Žagubica koji je otvorio ovaj skup. Na sajmu je bilo iskazano najviše potrebe za licima ekonomske i pravne struke, zatim za osobama koje bi se bavili preradom drveta, ali i održavanjem javnih površina. U Zaječarskom kraju očekuje se da će ovogodišnji prinos ječma iznositi u proseku oko 3 tone po hektaru. Seme je u stanju voštane zrelosti, a početak žetve očekuje se oko 20. juna. Približava se vreme žetve ječma, a nakon toga i pšenice. Visoke temperature poslednjih mjesec dana nisu pogodovale nalivanju zrna, a kod pšenice ima dosta šturih klasova pri vrhu, naglasila je Slavica Kođopeljić. Niska vlažnost vazduha i nagli prelazak iz mlečne u voštanu zrelost uticali su nepovoljno na sam završetak vegetacije ozimih strmina, što će se odraziti na prinos. Ranije smo pričali da dosta je imao i bolesti ove godine, da u našem kraju ljudi eto malo nemaju tu naviku da ozime strmine trebaju i preventivno da tretiraju fungicidima, insekticidima, koji odnose 10 do 20% od prinosa. Tako da sve će se odraziti na prinosu i bit će nažalost manji nego prošle godine. Biće tu naravno na parcelama koje gdje je primenjena puna agrotehnika u smislu i primjene đubriva na osnovu rezultata agrotehničke analize zemljišta, znači unos određenih optimalnih količina đubriva i određenih formulacija đubriva, primjena znači svega što je trebalo da se odradi i preventivno. Tako da tu će sigurno biti prinosa i 5-5,5 tona po hektaru, ali nažalost bit će i mnogo nižih prinosa na nekim njivama. Će najvjerojatnije biti prinos i tu negdje oko 2 tone po hektaru. Očekujemo da neki, da tako kažem, prosječan prinos, mada je to još uvek neka gruba procjena, znači negdje 2,8 do 3 tona po hektaru bude. Na parcelama već su potpuno zreli pasovi ječma, pa se očekuje da žetva počne oko 20. juna, nakon čega će i pšenica biti spremna za žetvu. Sporazumom Ministarstva zaštite životne sredine, Ministarstva zdravlja, zatim Ministarstva odbrane i Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, osnovano je zajedničko telo za utvrđivanje posljedica NATO bombardovanja Republike Srbije po zdravlje ljudi i životnu sredinu. No istini za volju ovdje nije reč samo o centralnoj Srbiji. Ovdje možemo govoriti o ne samo zagađenjima koja su posljedica bombardovanja municijom, odnosno municije sa osiromašenim uranijumom, već imamo i priliku da se bavimo zagađenjima koja su nastupila uništavanjem petrohemijskih i hemijskih i drugih kapaciteta. Skrećem pažnju javnosti da posljedice zagađenja te vrste nekada mogu biti dramatične. Prema tome, nije ovdje samo reč o osiromašenom uranijumu, ovdje je reč o mnogim drugim stvarima kojima ćemo tek razgovarati i kojima ćemo se i tekako baviti tokom ovog istraživanja. Treće pitanje je pitanje teritorijalno.
ako znamo tačke gde se dogodilo ovo čemu sada pričamo, ono što je jako važno to je da je za nas pitanje Kosova i Metohije pitanje naše teritorije takođe, teritorije Republike Srbije. Ono što je izvesno to je da ja lično duboko verujem da najveće posledice onoga što se dogodilo upravo jesu na Kosovo i Metohiji. I da građani Kosova i Metohije takođe imaju pravo da znaju kakva je istina o svemu tome i da se pozabave ili pozabavimo statistikama oboljenja koja su se mogla dogoditi kao posljedica svega onoga što se tada dogodilo. Na Kosovo i Metohiji to nije pitanje srpske propagande, to je pitanje zdravlja. I naročito deca koja su rođena posle 2000. godine imaju pravo na istinu. I isto tako skrećem pažnju da bolesti, osiromašeni uranijum, hemijska zagađenja i njihove posledice ne znaju za nacionalnost. Dakle, namerno pričamo o ljudima i deci koja nisu ništa kriva za ono što se dogodilo tada, ali imaju pravo na zdrav život i mi ćemo pokušati da i taj deo sopstvene teritorije obuhvatimo ovim istraživanjima, imajući u vidu okolnosti u kojima živimo. Dakle, zato i kažem da ćemo pokušati da to uradimo i nadam se da ćemo to uspeti. Leto je ove godine stiglo 20 dana ranije, a prema najavama koordinatora glavne meteorološke stanice Zaječar može potrajati i do oktobra. Osvežavajući napitci, česta tuširanja i beg u hladovinu, neki su od načina kojima Zaječarci pribegavaju u borbi protiv vrućine. Poslednjih dana temperature su prelazile prosečnu vrednost za ovo doba godine. Zaječarcima ovakve vrućine dosta teško padaju, a kako bi ih što bolje podneli, snalaze se na različite načine. Kako se naslađujete ovih dana? Tuširamo se. Naslađujemo se sladoledom. Znači, vrućina je katastrofa. Tuširanje, hladovina, hladni napici, eto to je to. Hladne vode, hladne sokove. Bežimo u hladovinu baš po najveću vrućinu i to je. Mučimo se. Prema rečima koordinatora glavne meteorološke stanice Zaječar, u maju je ovaj deo zemlje bio u proseku za ovo doba godine. Temperature su samo nekoliko dana prelazile 30 stepeni, ali je tokom ostalih dana bilo blizu 30. podeoka. Što se tiče naredne prognoze, prognoza je da je da će leto biti veoma žarko. Međutim, mi imamo ovdje jedan plus što se tiče Zaječara, imamo prodor takozvane košave, ona se leti zove topla košava, ali zimi se zove topla košava, ali leti se zove hladna košava koja hladi vazduh, tako da nemamo više onih temperatura koje su iznad 35 stepeni. Pretpostavljam da nećemo da dođemo do 40, ako budemo došli, to će biti 38-39 stepeni, a prognoza je da će leto da se oduži i da će možda i da uđemo i u mesec oktobar. Imali smo jedan period relativno blage zime sa nekoliko prodora ovih hladnog vazduha sa severa, imali smo dva ili tri prodora hladnog vazduha koji su kratko trajali i temperatura nije mnogo bila ispod nula, imali smo čak i tri snega koje su trajale po 7 dana. I onda mi tako kažemo u meteorologiji da to je relativno blaga zima. Leto koje je stiglo dosta ranije iznenadilo je Zaječarce. Promene klimatskih parametara donele su tople zime i vrela leta, što ne pogoduje mnogim ljudima, životinjama, biljkama. Na teniskim terenima sportskog kompleksa Popova plaža u Zaječaru u subotu 16. juna bit će održan teniski turnir Otvoreno prvenstvo Zaječara Astimok za takmičare do 10 godina narandžasti nivo. Reč je o turniru iz kalendara Teniskog saveza Istočne Srbije koji se igra na skraćenom terenu sa mekšim lopticama, što je i glavna karakteristika narandžastog nivoa programa mini tenisa Tenis 10S. Očekuje se da učestvuju takmičari iz cele zemlje, a klub iz Zaječara predstavljaće sedmoro mladih tenisera, od kojih se očekuju dobri rezultati, kažu u teniskom klubu Astimok. Turnir se boduje za zvaničnu rang listu Teniskog saveza Srbije, a za učesnike turnira obezbeđene su nagrade, diplome, medalje i pehari. U istočnoj Srbiji u četvrtak promenljivo oblačno, nestabilno i sparno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Biće uslova i za grmljavinske oluje sa gradom, olujnim vetrom i obilnim pljuskovima. Duvaće je slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 19 do 21 stepena, maksimalna dnevno 23 do 25 stepeni.
prognoza. Iznad većeg dela Evrope u četvrtak promenjivo oblačno sa pljuskovima i grmljavinom. Biće uslova i za grmljavinske oluje sa gradom, olujnim vetrom i obilnim pljuskovima. U oblasti Rusije biće najsvežije sa temperaturom oko 15 stepeni, a najtoplije na jugoistoku Balkanskog poluostrava i u Ukrajini sa temperaturom i preko 30 stepeni. Na Balkanskom poluostravu u četvrtak promenljivo oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a bit će uslova i za grmljavinske oluje sa gradom i olujnim vetrom. Maksimalna temperatura od 17 u Zagrebu do 31 stepen u Skoplju. U Srbiji u četvrtak promenljivo oblačno, nestabilno i sparno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Biće uslova i za grmljavinske oluje sa gradom, olujnim vetrom i obilnim pljuskovima. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 13 do 20 stepeni, maksimalna dnevna od 22 do 29 stepeni. U istočnoj Srbiji u četvrtak promenljivo oblačno, nestabilno i sparno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Biće uslova i za grmljavinske oluje sa gradom, olujnim vetrom i obilnim pljuskovima. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 19 do 21 stepen, maksimalna dnevna od 23 do 25 stepeni. Pratili ste Infoblog. Hvala vam na pažnji.